Ličnikoviti uskraćeni za kakva prava, dakle ja očekujem usvajanje, odnosno pojavu budžeta, prijedloga budžeta na dnevnom redu Skupštine već u januarskoj sjednici, prilike za neke nekoliko sedmica ćemo imati definitivan prijedlog i mislim da ćemo usvojiti. Tako da s te strane mislim da građani Tuzlanskog kantona ni u čemu neće biti zakinuti, dakle nikakva primanja neće biti uskraćena i tako dalje. Dakle, to je jedna privremena mjera, vraćamo se na proteklu, odnosno tekuću godinu, prva tri mjeseca, samo se to preslikava na naredna prva tri mjeseca 2024. godine.